Dobrodošli, pred vama je još jedna emisija iz serijala Dobro je znati i dobro je da znamo da u Srbiji postoji jedna i jedina ustanova koja se bavi isključivo hirurgijom štitaste žlezde, paraštitastih, nadbubrežnih i pankreasa. To je Centar za endokrinu hirurgiju Kliničkog centra Srbije i bit će nam donekle jasnije zbog čega je ova hirurgija toliko specifična kada pogledamo prikaz samo nekih novih naučnih saznanja. Sve je veći broj pacijenata sa poremećajem funkcije štitaste žlezde. Zvanična je vest argumentovana brojnim statističkim podacima. Šta se to dešava? Ako se ova vest, kao i sve u životu, prihvati zdravo za gotovo, bez promišljanja, možemo samo da čekamo ili da se nadamo da ćemo tim stalno sugerisanim preventivnim pregledima da otkrijemo bolest na vreme. Ostaje pitanje da li savremeni način života, uslovi, životna sredina, bombardovanja, ozonske rupe ili ko zna šta sve još remeti rad naše štitaste žlezde. Paraštitaste žlezde su isto lokacijski tu, neposredno uz štitaštu. Jako su male, ali mogu dosta da poremete život. Nauka ima ohrabrenje u svakom slučaju. Hiruški tretman svih poznatih oboljenja štitaste žlezde nije samo jedan postupak. U ovoj emisiji istražujemo naučnu stranu cele priče, na koje naučne činjenice se pozivaju kada prilagođavaju tehnike prirodi oboljenja, koliko je ova grana medicine napredovala, koliki su dometi nauke i da li su već zapravo došli dotle da nova saznanja potpuno sa lakoćom i rutinski primenjuju u praksi. Dr. Vladan Živaljević je posle diplomiranja na Medicinskom fakultetu u Beogradu specijalizirao opštu hirurgiju. Magistrirao baveći se faktorima rizika za karcinome štitastih žlezda kod žena, a zatim odbranio doktorsku disertaciju o faktorima rizika za pojavu anaplastičnog karcinoma štitaste žlezde. Sada se nalazi na mestu načelnika Centra za endokrinu hirurgiju Kliničkog centra Srbije. U zvanje vanrednog profesora Medicinskog fakulteta u Beogradu je izabran 2018. godine. Do sada je uradio više od 3500 operacije iz ove oblasti, od toga više od 2500 operacija štitaste žlezde i oko 500 operacija paratiroidnih žlezdi. Autor je monografija Anaplastični karcinom štitaste žlezde i udžbenika Hirurgija paratiroidnih žlezdi. Do sada je kao autor ili koautor objavio više od 200 naučno-istraživačkih radova. Sekretar je za nauku Udruženja endokrinih hirurga Srbije i osnivač i član Skupštine nacionalnih delegata Evropskog udruženja endokrinih hirurga. Dobrodošli. Da li je zaista Centar za endokrinu hirurgiju Kliničkog centra Srbije jedina ustanova koja se bavi ovim? Centar za endokrinu hirurgiju je jedina ustanova ne samo u Srbiji, nego i u ovom delu Evrope, koja se bavi isključivo hirurškim lečenjem različitih oboljenja endokrinih žlezdi, odnosno žlezdi sa unutrašnjim lučenjem. To ne znači da se neke od operacija na različitim endokrinim organima ne rade i u nekim drugim ustanovama i u Srbiji, pre svega u Beogradu, ali se u Centru za endokrinu hirurgiju bavimo isključivo hiruškim lečenjem oboljenja endokrinog sistema. Poslednjih godina postoji i subspecijalizacija iz endokrine hirurgije pri Medicinskom fakultetu u Beogradu, koja se u celosti obavlja u našem centru, Centru za endokrinu hirurgiju. Jer Centar za endokrinu hirurgiju se ne bavi samo zdravstvenom delatnošću, već osim zdravstvene i prosvetnom i naučnom delatnošću. Osnovni segment našeg rada je ipak zdravstvena delatnost, a rad sa bolesnim ljudima nije jednostavno. Uopšte kaže se da je najteže raditi sa ljudima, a najteže u suštini raditi sa bolesnim čovekom. Tako da se mi trudimo da probleme koje pacijenti imaju rešavamo na najbolji mogući način, a danas i na najsavremeniji način. Mi hirurgiju ne volimo. Ja mislim da je i normalno kad pacijent dođe kod hirurga da kaže da ima strah i od pregleda i od operacije. Nije baš normalno da neko dođe i kaže nemam nikakav strah. A strah je uz bol jedan od najvećih čovekovih prijatelja. Da nije straha i boli, mnogi se ne bi odlučili uopšte da odu i posvete pažnje svome zdravlju. Da li je zapravo i Centar za endokrinu hirurgiju i formiran u stvari sa idejom da je to patologija u kojoj je hirurgija spas?
Mi smo prošle godine obeležili 40 godina postojanja Centra za endokrinu hirurgiju, baš sa tom idejom da se napravi jedna visoko specijalizovana subspecijalizacija u oblasti hirurgije koja će dati najbolju moguću uslugu našim pacijentima. Čime vi u stvari merite napredak u medicini? Hirurgija je jednostavan zakon brojeva, a najbolji pokazatelj uspeha rada u hirurgiji su komplikacije. Hirurgija bi bila idealna grana medicine da je ne prati nešto što se zovu komplikacije, koga moramo, mi hirurzi smo toga potpuno svesni, ali toga treba da budu svesni i novinari koji o tome pišu, ali pre svega i pacijenti. Rezultati hirurškog rada se mere malim procentom komplikacija. Mi smo u endokrinoj hirurgiji, većina oboljenja su izlečiva, tako da taj segment već nekako možemo da gurnemo u stranu. Sljedeće merilo je merilo kvaliteta života, da pacijent posle operacije zadrži isti kvalitet života ili da mu on bude posle operacije unapređen. I naravno, treći segment su komplikacije koje se ipak nekad javljaju, kažem još jednom u malom procentu, manje od 1% slučajeva, da te komplikacije ne utiču na kvalitet života kod pacijenata. Da li to znači da zapravo s godinama nekako se možda i prepoznaju neka nova oboljenja? Malo mi prosto nekako pojasnite to. Mi imamo utisak da je mnogo veći broj pacijenata, pa bi onda zbog toga rekli da je i porast nekih oboljenja. Ali u suštini, verovatno je isti broj obolelih, samo se sada, zahvaljujući boljoj dijagnostici, promene mnogo, mnogo češće otkrivaju. Koliko vi precizno vidite te promene? Koliko znate pre operacije u što se zapravo upuštate i koliko je komplikovana vaša hirurgija? Pitanje je odlično, jer cilj savremene hirurgije jeste da se dijagnoza postavi pre operacije, da bi se unapred planirala adekvatna operacija i sprovela na odgovarajući način, da se ne postavlja dijagnoza na samoj operaciji, pa da se onda na operaciji prilagođava i operativna tehnika. Je se to nekad dešavalo? To se dešavalo, naravno, do pre nekih 20 godina. Danas, zahvaljujući savremenoj medicini, mi u operaciju ulazimo s unapred postavljenom dijagnozom. A dijagnoza se postavlja na osnovu kliničkog pregleda, ali i nekih laboratorijskih analiza, tumorskih markera koji se koriste, aspiracione biopsije i citoloških analiza koja se rade kod pacijenata. Uprkos razvoju nauke i uprkos apelima na brojne preventivne preglede, tumori štitastih žlezda prisutni su u našoj sredini. Ali smo li bolji u lečenju? Jesmo sigurno. Jesmo sigurno i mogu vam reći da smo na nivou kao i u najrazvijenijim zemljama u svetu, i što se tiče kadra i što se tiče opremljenosti našeg centra. Šta vi podrazumevate pod lečenjem malignih tumora štitaste žlezde? Kako ih lečite? Kod malignih tumora štitaste žlezde postoje protokoli koji se primenjuju u lečenju, gde je prvi i osnovni način lečenja hirurško lečenje. Nakon adekvatne operacije koje podrazumeva operaciju na štitastoj žlezdi različitog opsega, najčešće njeno otklanjanje u celini, primenjuje se i terapija radioaktivnim jodom, a nakon toga se nadoknađuje nedostatak štitaste žlezde ordiniranjem sitetskog hormona, čiji zadatak nije samo da nadoknadi nedostatak štitaste žlezde, već i da suprimira TSH koji može da stimuliše mikrometastaze ako one postoje, da se one dalje ne uvećavaju. Ali je akcenat na tome da se ovi tumori otkrivaju na vreme. Jer ukoliko se oni otkrivaju na vreme, onda će i rezultati hirurškog lečenja biti mnogo bolji. Na sreću, štitasta žlezda je ishodište tumora koji najčešće imaju indolentni tok, što znači da imaju i dobru prognozu, naravno uz odgovarajući tretman, tako da kad neko ima rak štitasta žlezde, to ni na koji način nije presuda, već samo dijagnoza s kojom pacijent treba da živi, kao i svi oni koji taj tumor nemaju. Na koji način može da se nekako brzo reaguje? Osim tih preventivnih pregleda, postoje li neki simptomi koji su možda karakteristični? Ne bi da uplašimo, ali možete li da nekako date savjet nekim? Kada se jave već simptomi koji ukazuju da neko ima tumor štitaste žlezde, onda se u suštini prilično već zakasnilo sa dijagnozom, a samim tim i sa lečenjem. To i dalje ne znači da pacijent ima lošu prognozu, ali se mi trudimo da se otkriju pacijenti u onoj fazi kada on nema nikakve simptome bolesti.
A to se postiže upravo time što se rade preventivni pregledi. Niko ne ide danas uglavnom na preventivni pregled štitaca žlezde, ali se promjene u štitacoj žlezdi otkrivaju prilikom nekih drugih pregleda. Danas se najveći broj pacijenata javlja zbog toga što je otišao na pregled, na primjer, karotidnih arterija, pa je uz to otkrivena i promjena u štitastoj žlezdi. Onda se obrati pažnja na to i nakon toga se preduzima odgovarajuće lečenje. Ali ne treba da se uplaše svi oni koji imaju promjenu u štitacu žlezdi. Ultrazvučnim pregledom se promjena u štitacu žlezdi otkriva kod 60% stanovnika. Što znači da više ljudi koji hoda ulicama grada Beograda ima nodus u štitacu žlezdi nego što nema. Za razliku od nodusa koji su... Su i oni fiziološki izuzetno, normalni posle nekih godina? Pa moramo da kažemo i da jesu, jer ako nešto većina ima, onda je normalno i da se ima. Ja sam skoro na jednom sastanku rekao, hajmo da sljedeći sastanak posvetimo tome zašto neko nema nodus u štitacoj žlezdi kad većina ljudi ima. Ali šta je problem? Što iz tako velikog broja pacijenata koji imaju nodus u štitacoj žlezdi treba izdvojiti one koji zahtevaju ozbiljnije praćenje, odgovarajuće dijagnostičke procedure, na kraju hiruško lečenje. Jer za razliku od nodusa koji su česti, karcinomi štitaca žlezde su relativno retki. Njihova učestalost je nekih 1 do 8 na 100.000 stanovnika, što znači da je tek 1 od 5.000 nodusa u štitacu žlezdi karcinom. Znači, ako neko ima nodus u štitacu žlezdi, ne treba da se odmah plaši da ima karcinom štitace žlezde. Ali naravno, to ne znači da treba da ga zanemari. Da li zapravo taj nodus postane maligna ćelija? Nodus je čvor. Ili čvor, on je svakako neka vrsta tumora. Tumori mogu biti benigni i maligni. Na sreću, mnogo češće su benigne prirode. Štitasta žlezda se u suštini operiše iz tri razloga. Jedan je poremećaj funkcije u smislu njenog pojačanog rada. Drugo je kada se jave kompresivne smetnje, kada je žlezda već dostigla neku odgovarajuću veličinu. I treće je sumnja na maligni tumor. Ne treba čekati da se nekome jave kompresivne smetnje da bi se uradila operacija. Hajmo da tu operaciju uradimo na vreme, da ne dozvolimo da štitasta žlezda poraste toliko da onda bude pacijent već u problemu, a i hirurg koji treba da operiše. A isto tako i sa čvorovima u štitastoj žlezdi, bolje da ih operišemo ranije, pre nego što dođe do njihove maligne alteracije, iako su benigne prirode, jer je tada, kažem još jednom, operacija i lakša za hirurga i bezbednija i mogu se uraditi manje opsežne operacije. Šta znači minimalno invazivna hirurgija kada je u pitanju štitasta žlezda? To jeste ili nije laparoskopija? Laparoskopija je jedna od endoskopskih procedura i ja ću to sad iskoristiti da objasnim vama i našim gledaocima. Jer se taj termin često koristi i pogrešno koristi. Endoskopija je jedan široki pojam koji podrazumeva uvođenje svetla i kamere direktno u operativno polje. Ukoliko se to radi o trbuhu, onda govorimo o laparoskopiji i laparoskopskim operacijama. Postoje i druge operacije u čovjekovom organizmu koje se sprovode endoskopskim putem, samo to onda više nisu laparoskopske operacije. Tako se rade i endoskopske operacije na štitastoj žlezdi, takozvana minimalno invazivna hirurgija, koja je mnogo širi pojam od malog reza kroz koji se ona sprovodi. Najmanje važna veličina reza, već je to ceo jedan koncept koji podrazumeva minimalnu traumu tkiva, uvođenje kamere u operativno polje koje nam daju uvećanje, samim tim bolju preglednost operativnog polja, zatim direktno uvođenje svetla u operativno polje, jer ako je neko nekad bio u operacionoj sali, hirurg svo vreme traži da mu se namesti svetlo da bi imao bolji pregled operativnog polja, a kod minimalno invazivne hirurgije on ima svetlo direktno u operativnom polju. Ta minimalno invazivna hirurgija podrazumeva i korišćenje najsavremenijih metoda za uspostavljanje hemostaze. Suverena metoda je danas harmonijski nož koji hemostazu, odnosno kontrolu krvarenja, uspostavlja dejstvom toplote, koji nam onda omogućava da imamo jedno čisto, beskrvno operativno polje u kojima ćemo lako vizualizovati i sačuvati sve one strukture koje prolaze pored štitaste žlezde, a koje treba da sačuvamo na samoj operaciji i smanjimo rizik od komplikacija samog hiruškog lečenja.
Te strukture su pre svega rekurentni živac koji je odgovoran za glas, jer svako ko je išao na operaciju žitaca žlezde postavlja jedno isto pitanje da li će moći da pričam posle operacije, i paratiroidne žlezde koje se nalaze neposredno tu u žitacu žlezdu. Koliki je značaj rekurentnog živca i paratiroidnih žlezdi u hirurgiji žitaca žlezde, govori činjenica da se nekada za hirurgiju štitaste žlezde i ne kaže da je to hirurgija štitaste žlezde, već da je to hirurgija paratiroidnih žlezdi i rekurentnog živca koji se na ove operacije treba da se sačuvaju. Onda je pravi trenutak da zastanemo i da pogledamo kako izgledaju te operacije. Koliko su danas česte komplikacije ovih operacija? Dalje je rizik kod komplikacija mnogo manji od rizika koji sa sobom nosi bolest zbog koje se pacijent operiše. Tako da pacijenti treba da se odlučuju na ove operacije na vreme, jer kažem još jednom, i što se ranije uradi operacija, manji je rizik da će se javiti komplikacije. A kažete mi, kada se u celu priču lečenja štitaste žlezde uključuje nuklearna medicina? Nakon urađene operacije otklanjanja štitaste žlezde, onda se sprovodi nešto što se zove terapija radioaktivnim jodom. To se radi u ustanovama koje su za to posebno specijalizovane, opremljene olovnim sobama, odgovarajućim radioizotopima. I koliko toga postoji u Srbiji? U Srbiji postoji nekoliko mesta gde se može sprovesti ta terapija. Jedno od njih je specijalna bolnica Čigota na Zlatiboru. Kad se kaže Čigota na Zlatiboru, tu svi vezuju za turizam, a to je u stvari jedna ozbiljna specijalistička bolnica za bolesti štitaste žlezde. Osim u njoj, u kliničkom centru u Kragujevcu, zdravstvenom centru u Ćupriji, u Srbiji i u Sremskoj Kamenici se još može primeniti i terapija radioaktivnim jodom. Počeli smo sa terapijom prekomerne funkcije žlezde dozama radioaktivnog joda, da bi se to posle nastavilo od 2010. godine i terapijom koju sprovodimo kod pacijenata koji su operisani zbog diferentovanih karcinoma štitaste žlezde. Moramo da primenimo zaista visoke aktivnosti radioaktivnog joda i iz tog razloga takvi pacijenti ostaju u izolaciji kod nas, u namenski napravljenim prostorijama koje se zovu terapijski blok. 2 do 3 dana borave u toj izolaciji i na taj način mi vršimo terapiju tako što uništavamo bilo ostatke zdravog tkiva žlezde nakon operacije, da se iz tog zdravog tkiva u nekom vremenskom periodu ne razvije ponovo karcinom, bilo da neko tumorsko tkivo koje nije dostupno operativnom lečenju uništimo dozom radioaktivnog joda. Od 2010. godine do danas ovu terapiju u našoj ustanovi je prošlo negde oko 1400 pacijenata, što zaista nije mali broj. I mi smo jedna od 5 ustanova na teritoriji Republike Srbije koje rade ovu terapiju. Šta taj jod uradi? Taj jod ima zadatak da se veže za tkivo štitaste žlezde. U ovom slučaju bi to bile neke mikrometastaze, da ih sprži i od njih napravi nešto što nikada neće ugroziti život pacijenta. Da, pred kraj emisije pogledamo još jednu rubriku sa Zlatibora. S obzirom da je to specijalna bolnica za lečenje štitaste žlezde, a naša ekipa je bila tamo, a zapravo tek tada smo saznali da je još 1964. godine doneta odluka da se u tom kraju, što zbog dobrih klimatskih uslova, što zbog broja pacijenata, upravo na tom mestu podigne specijalno lečilište. Pogledajte. Naša tendencija budućeg razvoja jeste jedan spoj idealnih klimatskih uslova, medicine i nauke koja sve to prati. To se ostvaruje i kroz saradnju sa Medicinskim fakultetom u Beogradu, čija smo mi naučno-nastavna baza, gde se naši profesori, naši učitelji iz oblasti endokrinologije, endokrinohirurgije, kroz naučno-istraživački rad i kroz njihove konsultantske usluge stalno prate naš rad i na taj način nas i čine boljim.
Naučno je dokazano da ovaj vazduh, znači gde se sustiče kontinentalna i tropska klima i pravi ružu vetrova, ima izuzetno značajan terapijski efekat na Gravesovu oftalmopatiju ili orbitopatiju. To su promene na očnim jabučicama koje se dešavaju zbog povećane funkcije štitaste žlezde i pacijenti zaista budu bolje ako borave u našoj sredini, znači prvenstveno na ovom vazduhu. Najviše vremena smo posvetili štitastoj žlezdi, a zapravo u Centru za endokrinu hirurgiju jednako se operišu i paraštitaste. Da li paraštitaste žlezde su zapravo i funkcijski vezane za štitastu ili samo lokacijski? Šta nauka danas o tome zna? O tome se zna već odavno da su paraštitaste žlezde samo slučajno smešten uz štitastu žlezdu, a funkcionalno ni na koji način sa njom nisu povezane. Paratiroidne žlezde ili paraštitaste žlezde su odgovorne za metabolizam kalcijuma u čovekovom organizmu, produkujući jedan poseban hormon koji se zove parathormon. Sve četiri paratiroidne žlezde su ukupne težine jedne šestine ili jedne sedmine grama. Znači, govorimo o nečemu što je već na nekom nivou mikrohirurgije. Otac američke hirurgije, William Stuart Halstead, je pre 100 godina rekao da je za njega najveće čudo u medicini da nečiji život zavisi od toga da li ćemo ili ne sačuvati 10 miligrama nekog tkiva. Pri tom je mislio na paratiroidne žlezde, jer bez paratiroidnih žlezdi, bez odgovarajuće substitucije, ne može da se živi. Koja su to oboljenja paraštitaste žlezde? Paratiroidne žlezde se operišu onda kada dođe do njihovog poremećaja u smislu hiperfunkcije. Do njihove hiperfunkcije može doći zbog poremećaja na nivou same paratiroidne žlezde, kada u njoj nastane neki tumor, koji može isto kao i svi drugi tumori biti benigne ili maligne prirode. I na sreću, ti tumori su najčešće dobroćudne prirode, tako da se pacijenti u suštini tu i ne operišu zbog samog tumora, već zbog posljedica koje taj tumor izaziva time što produkuje hormon u višku koji dovodi do mobilizacije kalcijuma iz kostiju, njegovog nagomilavanja u krvi, gde pacijenti imaju ekstremne vrednosti hiperkalcemije. Povećane vrednosti kalcijuma u krvi nikako ne smeju da se previde. Znači, mora se ozbiljna pažnja posvetiti svakom povećanju kalcijuma u krvi. Ukoliko je kalcijum povećan, fosfati sniženi, odredi se parathormon i otkrije se da pacijent ima hiperparatiroidizam. Oboljenje paratiroidne žlezde, mi onda pacijentu kažemo imate hiperparatiroidizam i onda bi on najčešće da padne u nesvest, ne može ni da ponovi ime svoje bolesti, a nije svestan da je to nešto najbolje što je moglo da mu se dogodi ako već ima hiperkalcemiju. Jer je to nešto što može potpuno hirurški da se izleči i da pacijent poslije toga nema više nikakvih posljedica po svoje zdravlje. Kakve veze sa paraštitastim žlezdama ima vitamin D? Vitamin D je povezan sa metabolizmom kalcijuma i mi danas živimo u vreme kada je globalni problem nedostatak vitamina D. Vodi se jedna aktivna kampanja protiv sunčanja i koriste se faktori sa visokim faktorom, kreme sa visokim faktorom zaštite. Zbog toga dolazi do poremećaja u metabolizmu vitamina D, koji se inače sintetiše u koži pod dejstvom sunčevih zraka, i to kao posljedicu dovodi do toga da paratiroidne žlezde počinju pojačano da rade, luče parathormon u višku, mi to zovemo sekundarni hiperparatiroidizam. Da se to ne bi desilo, treba se izlagati sunčevoj zraci, naravno, uz sve one preporuke koje daju dermatolozi. Ja sam skoro na jednom sastanku sreo jednog profesora iz dermatologije i rekao mu da oni nama prave jedan veliki problem sa paratiroidnim žlezdama zbog toga što se vodi ta aktivna kampanja protiv sunčanja i što se koriste faktori sa visokom zaštitom. On mi je rekao da li na svakoj toj kremi sa faktorom, na primjer, 50, piše da u nju treba da se nadoknađuje i vitamin D. Ja sam mu rekao, znate šta, ja još nikog nisam video da se namazao, a onda uzeo i popio vitamin D. I zaista kada se pogledaju te kreme, na njima najsitnijim mogućim slovima zaista piše da uz njih treba da se nadoknađuje vitamin D, ali mislim da to još uvek nije dopralo do našeg naroda. Znači, 80% populacije ima deficit vitamina D.
Da li se jednaka pažnja u Centru za endokrinu hirurgiju posvećuje i nadbubrežnim žlezdama i pankreasu? I posvećuje se, ja bih se posebno osvrnuo na nadbubrežne žlezde. Pokušavamo i tu da pratimo ono što je trend u medicini, ne zato što je to trend, nego zbog toga što je to najbolje za pacijente, a to je primjena minimalno invazivne hirurgije, u ovom slučaju govorimo o laparoskopskoj hirurgiji nadbubrežne žlezde koja se kod nas provodi proteklih 5-6 godina. Da li će nauka pobediti bolesti endokrinih žlezda? Pa nauka je pobedila već bolesti štitaca žlezde, jer se danas uglavnom od ovih bolesti više ne umire uz adekvatnu terapiju. Šta nam je cilj? Cilj nam je da se naši pacijenti edukuju i da se na vreme obraćaju lekaru, da se ne plaše od operacije i da se operišu na vreme kada je to najlakše i za njih i za hirurge. Ohrabrite ih u vidu poruke za kraj emisije. Moja poruka je da nemojte se plašiti operacije štitaste žlezde i nemojte se plašiti oboljenja štitaste žlezde jer su one izlečive. Hvala vam mnogo na razgovoru. Predložite nekom da pogleda ovu emisiju. Biće na zvaničnom YouTube kanalu obrazovno-naučnog programa. Dobro je znati. A mi se vidimo uskoro sa novom temom koju je dobro znati. Doviđenja.